gore nego više o njegovom mjestu u regionu i Evropi. Zaista je, koliko sam shvatio, radili smo prije nekoliko dana priču sa dekanom tog fakulteta, shvatio sam da mi možda ipak u Crnoj Gori ne znamo da elektrotehnički fakultet u Evropi slovi za jedan, neću reći od vodećih, ali ima jedno jako, jako dobro mjesto. Priča koja slijedi malo govori i o inovacijama, ali i o ovome što sam malo čas rekao u narednih, čini mi se, 10 minuta, pa predlažem da zajedno pogledamo. Kažu da od kvalitete i brojnosti naučnih dostignuća u velikom dijelu zavisi budućnost jednog društva. Na elektrotehničkom fakultetu ističu da primjenom savremenih metoda, tehnike i edukacije i kroz istraživački proces uspješno obrazuju mlade i kvalitetne stručnjake i istraživače u oblasti tehničkih nauka, sposobne da inovativnim idejama pomažu razvoj svoje zemlje i regiona, a sve u skladu sa savremenim evropskim trendovima. Postavlja se pitanje od kolike je važnosti istraživački rad za jedno društvo. Naučno-istraživački rad je od izuzetne važnosti za svaku visokoškolsku instituciju, jer je on ujedno i baza nastavnog procesa na visokoškolskim institucijama. Koja se sve istraživanja sprovode na vašem fakultetu? Pa na našem fakultetu možemo reći da imamo istraživanja u više smjerova, odnosno u više oblasti. To su obrada signala, elektronika, VLSI design, telekomunikacije, električne mašine i energetika. Dakle, više oblasti je obuhvaćeno kvalitetnim naučno-istraživačkim radom na elektrotehničkom fakultetu. I u kojim sve segmentima privrede i društva naučni radovi i istraživanja nalaze primjenu? Pa, primjene su vrlo široke. Recimo, pojedini rezultati iz obrade signala primjenjuju se i u medicini, i u radarima, i u multimedijima. Pojedini, recimo, rezultati iz VLSI dizajna elektronike primjenjuju se gotovo u svim oblastima i gotovo u svim sferama života. Električne mašine i postrojenja, vidimo da su to i energetika, da su to oblasti koje će biti vrlo aktuelne u narednom periodu. U telekomunikacijama također imamo značajne naučno-istraživačke rezultate i tu vidimo da je svakodnevno prisutan i taj i naučno-istraživački i stručni rad kako kod fiksnih, tako i mobilnih operatora u Crnoj Gori. Da li privreda, da li medicina, država i društvo imaju sluha u dovoljnoj mjeri da oslušnu ono što izlazi iz jednog ovakvog fakulteta? Pa, trenutno naučno-istraživački rad na elektrotehničkom fakultetu uglavnom je finansiran od strane Ministarstva za nauku i to su projekti koji su podržani za prošlu i ovu godinu. Što se tiče same privrede, čini mi se da do ovog trenutka ima vrlo malo i zahtjeva i sluha vezano za taj naučno-istraživački rad, jer uglavnom, recimo, ono što je možda interesantna činjenica, naučno-istraživački rad na fakultetu je, recimo, u jednom periodu finansiran od strane Volkswagenove fondacije. Nakon toga od strane Ministarstva odbrane Kanade. Onda postojali su bilateralni projekti sa pojedinim francuskim institucijama, bilateralni projekti sa pojedinim američkim institucijama. Dakle, mnogo više, možemo za sada kažemo, ima sluha od strane tih nekih međunarodnih institucija nego od domaćih institucija unutar same Crne Gore. Da li stručnjaci sa elektrofakulteta i radovi koje ti stručnjaci upravo promovišu imaju neki pozitivan odjek u inostranstvu i kakva je komunikacija sa sličnim institucijama u okruženju? Po ono što mogu sigurno reći da na osnovu broja objavljenih radova da elektrotehnički fakultet je već određeni niz godina, određeni broj godina, već je prevazišao okvire, neke regionalne okvire i on se u međunarodnom okruženju, u pojedinim oblastima, prepoznaje i kao jedna od vodećih evropskih i svjetskih institucija. Recimo, u pojedinim oblastima na fakultetu se je publikovano do sad više od 160 radova u vodećim svjetskim časopisima. Možda dovoljno govori činjenica da 1 do 2 takva rada predstavljaju doktorati na prestižnim univerzitetima. Dakle, citiranost je ogromna. Pojedini metodi koji su definisani ovdje, oni su predmet istraživanja, naučnih radova, doktorskih disertacija na zapadu. U prilog tome
je u prilog tome je sigurno i činjenica da su naši profesori do sad bili članovi komisija za doktorske disertacije više puta u Francuskoj, Holandiji, Australiji, čak i Indiji, Pakistanu, tako dalje, tako dalje. Na osnovu toga možete da vidite koliko je širom svijeta prepoznat taj naučno-istraživački rad. Vrlo često ćete naći čak da su naslovi radova u vodećim svjetskim časopisima imaju metode koji su definisani na elektrotehničkom fakultetu u Podgorici. Dakle, ako sigurno pomenete elektrotehnički fakultet, bilo na nekoj od tih prestižnijih institucija po svijetu, onda na osnovu tog istraživačkog rada sigurno će biti prepoznat i čak vrlo često ima se utisak da je fakultet i univerzitet mnogo veći nego što jeste na osnovu obima do sad publikovanih radova. Po logici stvari pretpostavljam da postoji jedna dobra međunarodna saradnja. Pa normalno, da biste imali i kad se napravi jedan prodor, ozbiljniji prodor u tom naučno-istraživačkom radu, onda po logici stvari dolaze i kontakti sa drugim institucijama, naučno-istraživačkim institucijama. Ono što je možda interesantno ovdje da kažem da vrlo intenzivna saradnja. Šta znači intenzivna saradnja? Da imamo zajedničke radove u vodećim svjetskim časopisima postoji sa univerzitetima, recimo tipa vrlo poznata institucija iz Francuske, l'Institut Polytechnique de Grenoble, univerzitet, tehnički univerzitet Darmstadt, univerzitet Bochum, tehnički univerzitet Eindhoven, King's College London, Villanova univerzitet, Lomonosov univerzitet, elektrotehnički fakultet u Beču, Kyoto University of Technology iz Japana. Dakle, najvjerojatnije sam zaboravio neki od institucija, ali ja mislim da i ovo što sam naveo da dovoljno govori o kvalitetu saradnje i o nivou saradnje koju ostvaruje ovaj fakultet. Recite mi, da li među mladim ljudima prepoznajete želju za inovacijama, za otkrićima, za istraživanjima? Pa, mi smo ovdje već skoro, ja mislim, 15. godina postavili jedan uslov da bi neko doktorirao na elektrotehničkom fakultetu morao objaviti radove u nekom od vodećih svjetskih časopisa. Tako u ovom trenutku mi imamo nešto više od 20 doktoranata, saradnika, studenata doktorskih studija, koji, radeći na svojim disertacijama, publikuju te rezultate, idu ka tome da se dođe do što značajnijih rezultata, publikuju te rezultate i samim tim postaju dio tog nekog procesa istraživanja koji je uvezan sa ovim institucijama koje sam pomenuo, a onda jednostavno kad ste unutar svega toga, onda se dosta teško iz toga izlazi, ide se dalje i dalje i pokušava se postići što je moguće više. Tako da i mladi ljudi su od starta usmjereni ka tome. Recite mi još i to na kraju, uopšteno gledajući, kako bolonjski proces gleda na istraživački rad na fakultetima? Ne mislim samo na elektrotehnički fakultet, nego uopšte na fakultete, ajde možda tehničke provinijencije. Pa evo, jedna od značajnih karakteristika bolonjskog procesa je redovno učenje i redovan rad. Tako da i doktorske studije koje su organizovane po tom novom zakonu imaju određeni limit vremenski. I taj limit normalno da usmjerava studente doktorskih studija da mnogo intenzivnije rade nego što je to bilo slučaj ranije. Ranije, nakon magistrature, vi ste mogli da skoro, evo da kažem, i neograničeno dugo da radite na doktorskoj disertaciji i najvjerovatnije, ako ne postoji neki pritisak i sve neke ostale obaveze, onda se to vrlo često i oduži. Sad je u skladu sa Bolonskom deklaracijom doktorske studije trebaju da se okončaju za 3-4 godine. Studenti doktorskih studija su toga svjesni. Oni imaju status studenata doktorskih studija dok to ne završe. I ono što je osnovna impresija sad, na osnovu, eto, prvu generaciju smo čak imali, imamo u ovom trenutku, do kraja aprila bit će 3 doktora nauka koji su završili u skladu sa tim novim propisima, da je i produktivnost njihova, čini mi se, značajno veća nego za slučajeve kad je to bilo po starom zakonu, jer, kažem, još jedan put oni pokušavaju
da u tom kratkom vremenskom periodu da iskoriste vrijeme na najbolji način, da ostvare što je moguće više kontakata i iz tih kontakata da proistekne što kvalitetniji doktorat. Od generacija koje dolaze i njihovog entuzijazma zavisit će cjelokupni razvoj društva. Utoliko je značajnija misija Elektrotehničkog fakulteta koji širi, unapređuje i promoviše znanje i učenje, njegujući multidisciplinarnost kao preduslov potpunijeg i bogatijeg života, a saradnja sa sličnim i drugim institucijama i subjektima